U Srbiji je potvrđeno još 7 slučajeva zaraze koronavirusom, tako da je broj zaraženih porastao na 12, saopštilo je jutros Ministarstvo zdravlja. Od poslednjeg izveštaja, sinoć u 18 časova do jutros u 8 sati testirani su uzorci 13 osoba, od kojih je 7 bilo pozitivnih i 6 negativnih na novi koronavirus. Gorivo u Srbiji je za manje od nedelju dana pojeftinilo u proseku za 2 dinara po litru. Ukoliko se zadrži trend pada cena sirove nafte na svetskim berzama, vrlo je moguće da će naši vozači biti obradovani sniženjem cena goriva za oko 20 dinara. Na većini benzinskih stanica Evrodizel koštao je 159,90, a bezolovni benzin BMB 95 bio je 148,40 dinara za litar. Svi očekuju da će cena i dalje ići na niže. Krajnju cenu će u najvećoj meri učiniti nabavna cena, a ona je na svetskim berzama drastično smanjena i nema nagoveštaja da će brzo ići na gore. Spisak nezaposlenih u Srbiji prema evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje u poslednjih 10 godina smanjen je za gotovo 300.000 imena. Broj ljudi bez radne knjižice 2010. godine bio je 767.418. U narednih 5 godina bilo ih je manje za 7.500, da bi drastično skraćivanje liste usledilo lane, kada je zabeleženo 569.778 nezaposlenih. U februaru ove godine još ih je manje i sada je na njoj 514.119 imena. U ponedeljak 16. marta biće održana sednica Skupštine grada Zaječara. Na dnevnom redu su pretresi predloga odluka o prvoj izmeni i dopuni budžeta grada Zaječara za 2020. sa izmenom kadrovskog plana. Program podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja za Zaječar, dopuna odluke o pribavljanju seoskih kuća sa okućnicom u javnu svojinu grada Zaječara neposrednom pogodbom, pristupanje izradi izmene i dopuna plana detaljne regulacije za izgradnju regionalne sanitarne deponije Halovo 2, program korišćenja sredstava budžetskog fonda za zaštitu i unapređivanje životne sredine grada Zaječara za ovu godinu, izmena odluke o lokalnim i nekategorisanim putevima, izmene i dopune odluke o komunalnom uređenju na teritoriji grada Zaječara, dopuna odluke o osnivanju javnog preduzeća za planiranje, projektovanje, izgradnju i nadzor urbanizam i izgradnja Zaječar, predlog rešenja o izmeni i dopuni rešenja o prenosu prava korišćenja na seoskim vodovodima. Odbornici će se izjašnjavati o izveštajima o radu i planu programa rada nekoliko ustanova. Početak sednice je u 10 sati. Predsjednik Skupštine grada Zaječara donao je odluku o raspisivanju izbora za članove Saveta mesne zajednice Vratarnica za 12. april. U skladu sa navedenim, Gradska uprava grada Zaječara obaveštava građane sa područja mesne zajednice Vratarnica da mogu izvršiti uvid u birački spisak i tražiti upis, brisanje, izmenu, dopunu ili ispravku biračkog spiska. Birački spisak biće izložen u zgradi Skupštine grada Zaječara u ulici Trgoslobođenja broj 1 u kancelariji broj 60. Građani mogu izvršiti uvid u birački spisak svakog radnog dana od 7.30 do 15.30. Posebno se pozivaju lica koje će do 12. aprila ove godine steći punoletstvo da izvrše uvid u birački spisak i traže upis uz prilaganje potrebnih dokaza. Svaki građanin može podneti zahtev za upis, brisanje, izmenu, dopunu ili ispravku biračkog spiska ako on ili drugi građanin nije upisan u birački spisak ili je upisana, nema biračko pravo ili nema biračko pravo kako neki od podataka iz biračkog spiska nije pravilno upisan. Zahtevi za promene u biračkom spisku podnose se Odeljenju za opšte zajedničke i normativno pravne poslove Gradske uprave grada Zaječara, nadležnom za vođenje biračkog spiska, najkasnije do dana zaključenja biračkog spiska. Birački spisak biće zaključen 27. marta u ponoć. Do zaključenja biračkog spiska po zahtevima za donošenje rešenja o promeni u biračkom spisku odlučuje Gradska uprava grada Zaječara. Do kraja dana u Zaječaru umereno oblačno vreme sa dužim sunčanim intervalima, najviša dnevna temperatura 12 stepeni.